Za jedne istorijski, za druge, iako simboličan, važan dan za Bosnu i Hercegovinu. Dio je reagovanja na podnošenje aplikacije BiH za članstvo u Evropskoj uniji. Svi su saglasni da prave obaveze i najozbiljniji dio posla tek predstoje. Istovremeno, iz Republike Srpske stižu i pojedina upozorenja da na aplikaciju treba realistično gledati i da je sve zasjenjeno tajnim usvajanjem mehanizma koordinacije. Može biti i važan i simboličan datum, ali sasvim je izvjesno da je predaja BiH aplikacije za članstvo u Uniji protekla pod velikom sjenkom nastalom upravo u BiH. Nažalost, zasjenjen je ukupnom situacijom u smislu usvajanja mehanizma koordinacije. Bilo bi mnogo bolje za Bosnu i Hercegovinu da se nije stvarala mističnost u načinu usvajanja ovog mehanizma i da je o tome javnost obavještena i 26. januara i entitetske i druge nadležne vlade na vrijeme u smislu primjedbi, ali također ostaje da vidimo kakav će biti rezultat ovog. Nakon čestitki i aplaudiranja zbog predaje aplikacije, jedno je jasno, slijedi veliki posao, ali uz svo uvažavanje specifičnosti BiH. Što znači da nas u narednom periodu i u predstojećem razdoblju očekuje, da kažem, veliki rad, traženje kompromisa, ispunjavanje svih onih uvjeta koje trebamo, koji su postavljeni pred nas sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju. A zato trebaju stručni i osposobljeni ljudi. Bojim se da će najveći problem Bosne i Hercegovine biti upravo nedostatak stručnih ljudi. Evo, pogledajte, samo upitnik Srbija je imala preko 4000 pitanja. Ja vjerujem da će Bosna i Hercegovina imati više. Ja se pitam da li u ovim institucijama imamo toliko prevodilaca koji mogu prevesti preko 20.000 strana. Ja mislim da ima puno, rekao bi, nekog PR-a u svemu ovome, a malo, ili po meni, dakle, potrebno je da ima puno više unutrašnje spremnosti da pravimo te reforme, da pravimo iskorake. Da BiH zasuče rukave i zgrabi priliku, poručuje visoki predstavnik Valentin Incko. Čestita građanima BiH, kako kaže, istorijski dan i ističe da počinje važna etapa puta na kojem predstoje mnoge važne šanse. Kako će BiH proći evropski put, svima je jasno, zavisi od nje same, ali je i činjenica da na njemu nema mjesta ni za OHR, ni za strane sudije u Ustavnom sudu BiH, jer s njima u Evropu, po ocjenu mnogih, BiH sigurno ne može.